Posade bombardera velikog dometa Tu-22M3, koje su pre neki dan stigle u rusku vazduhoplovnu bazu Hmeymim u Sirijskoj Arapskoj Republici, počele su da ispunjavaju zadatke savladavanja vazdušnog prostora u mediteranskom pomorskom području. Bombarderi dugog dometa Tu-22M3 izveli su letačku obuku iznad Sredozemnog mora, navodi se u saopštenju Ruskog ministarstva odbrane. TV Zvezda objavila je snimak leta bombardera. Na snimcima se vide bombarderi naoružani raketama velikog dometa, masivna raketa koja je sposobna da nosi od 350 do 1000 kilotona termonukleara, ima domet do 600 kilometara. Nekoliko varijanti projektila razvijeno je za upotrebu protiv brodova, kopnenih ciljeva i radarskih sistema. Rusija navodno razvija novu hipersoničnu raketu male veličine nazvanu Ostrota za Tu-22M3 i druge tipove bombardera. Raspoređivanje bombardera Tu-22M3 u Siriji bilo je dostignuće za rusku vojsku i znak opredeljenja Moskve za održavanje snažnog prisustva na Bliskom istoku. Prema Ruskom ministarstvu odbrane, bombarderi će se vratiti u svoju matičnu bazu u Rusiji nakon završetka leta za obuku.